Na Trsatu je večeras završen 7. festival hrvatskih katoličkih filmova Trsat 2016. Protekla 3 dana Trsatsko je svetište ugostilo godišnju produkciju katoličkih filmova koji se snimaju u hrvatskoj dijaspori. Inače, ovaj festival predstavlja produkciju dokumentarnih, kratkih, igranih i animiranih filmova vjerske tematike koji se natječu i vrednuju prema strogim kriterijima izvrsnosti, umjetničkih i tehničkih standarda. Apsolutni je pobjednik ovogodišnjeg festivala dokumentarni film Branka Ištvančića Sve je bio dobar san o mladom Francuzu Jean-Michelu Nicolieru koji je ubijen na Ovčari. Sve je bio dobar san dobio je Grand Prix za najbolji film festivala, nagradu za najbolju režiju i nagradu za najbolju glazbu. Evo kako je nagrade komentirao autor filma Branko Ištvančić. Pa meni je kao redatelju važno naravno dobiti nekakvo priznanje, ali filmove ne radim zbog nagrada, a ovo priznanje mi je i ove 3 nagrade koje smo dobili na 7. festivalu katoličkih hrvatskih filmova na Trsatu posebno drago, upravo zbog toga što je ovaj mali festival pokazao veliku hrabrost, unatoč mnogim drugim koji se financiraju iz državnog proračuna Republike Hrvatske, da prikaže jedan ovakav film koji govori o jednoj drugačijoj istini o Domovinskom ratu. Ovo priznanje je ne samo priznanje meni i mojoj ekipi, nego i priznanje Jean-Michelu Nicolieru, koji je kao žrtva Domovinskog rata pokazao da to sve nije bilo uzaludno i da treba vjerovati u neke stvari, kao što je ovaj festival promiče filmove koji ne samo da govore o vjerskoj tematici, nego i u ovom slučaju promiču vrijednosti Domovinskog rata.